Probijanje tunela i provala depoa Višeg suda u Podgorici veoma je drzak udarac državi na koji se mora dati brz i efikasan odgovor, smatra bivša sutkinja tog suda, a sada zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu Valentina Pavličić. Ističe da se ne slaže sa izjavom predsjednika ovog suda Borisa Savića, koji je kazao da nedostatak nekih predmeta ne bi napravio nenadoknadivu štetu u određenim postupcima. U tim prostorijama se nalaze i oni dokazi od predmeta gdje su već optužnice potvrđene koji su u toku ili, na primjer, predmeti koji su, iako su pravosnažno okončani, mogu da budu od strane Ustavnog suda, kao što imamo slučajeve, vraćeni na ponovni postupak ili suđenje, a kamoli da pričamo o onome što bi moglo da se desi, gdje smo kao država obavezni kada se utvrdi povreda u krivičnom postupku da ponovimo postupak. Podvlači da onaj ko je došao na ideju da na ovaj način probije u zgradu koja ima 24-časovno fizičko obezbjeđenje kao i video nadzor, mora imati velike resurse. Zaista mora imati duboko uporište u određenoj organizaciji. To moraju oni koji su zaduženi da nam daju odgovor. Da li ima propusta i čiji su propusti, to mora ozbiljno da se utvrdi. A ima li odgovornosti unutar sudstva, vršiteljka dužnosti i predsjednice Vrhovnog suda Vesna Vučković kaže na tužilaštvu je da utvrdi. Unaprijed ne želim da govorim o odgovornosti bilo koga. Državni organi moraju da targetiraju onoga ko je odgovoran. 6 mjeseci nakon eksplozije bombe u osnovnom sudu opet se postavlja pitanje bezbjednosti sudova. Kroz taj otvor je mogao da se ubaci eksploziv ili određena naprava koja bi mogla da naruši kompletan bezbjedni sistem te zgrade i da dovede do ne samo žrtava nego i do nečega što ne smijemo da zamislimo da je moglo da se desi. Koliko je procjena bezbjednosti nije na strani i ne vrši je Vrhovni sud, zna se ko vrši procjenu bezbjednosti u objektu u kome radi štićena ličnost. Podsjetimo, u eksploziji bombe u osnovnom sudu u martu ove godine poginuo je napadač, a povrijeđena su 2 zaposlena, 3 građanina i 1 advokat.